Banja Luka kao inače i Banja Lučani uvijek dobri domaćini, to se pokazalo i juče i danas i ako Bog da sutra, zaista su utisci odlični i sa strane posmatrača i sa strane izlagača. Ono što je dobro jeste da privredni aktivizam, odnosno privredu iz regiona koncentrišemo upravo ovdje u centar Banja Luke, centar Republike Srpske, da sve ono što i naši ljudi rade bude vidljivo, ali i da se susretnu sa nekim drugim tehnologijama, nekim novim proizvodima, pa da ono što rade domaće naše firme i kompanije, da imaju konkurenciju i da to rade još bolje. Mnogo je izlagača ovdje, srećan sam što je Banja Luka domaćin. To govori da se vodi računa o privredi. Nova garnitura u gradu Banja Luci posebno stavlja akcenat na razvoj preduzetništva i generalno privrede. To smo pokazali kroz mnoge aktivnosti, mnogo smo učestvovali u smislu subvencija, mnogo smo novina donijeli. Inače je bila praksa da do 5000 konvertibilnih maraka bude pomoć privredi i tu smo napravili iskorak, pa je pomoć od 15 do 30.000, sve zavisi od linije za subvencije. Napravili smo preduzetnički centar kako bi lakše preduzetnici i privrednici mogli da komuniciraju sa gradskom administracijom. Tamo gdje god je središte privrede, šaljemo naše ljude na edukacije, da se edukuju, da vide kako to drugi rade i onda da mi budemo najbolji u tome.